Na ovoj pijaci organskih proizvoda u Briselu broj kupaca je u stalnom porastu. U ponudi lokalno organsko voće, povrće i mlečni proizvodi sa što manje posrednika između proizvođača i potrošača. Ici on a depuis 3 ans vraiment explosé la vente. Je pense que sur Bruxelles, on est ou même en Belgique le point de vente où on a le plus de clients en semaine pour des produits de base et on a un public très jeune aussi. Ovakav trend vidljiv je širom Evrope. U nekim zemljama prodaja organskih jaja i mlečnih proizvoda zauzima i do 20% ukupnog tržišta ovih proizvoda. The European organic market is a very interesting market in Europe currently, as it is really developing fast, is growing very fast. You should think that in the last over the last 10 years we duplicated the market from 11 billion euro to 24 billion euro. It means a growth of about 115%. Proizvodnja organske hrane u Evropi značajno je manja od potražnje na evropskom tržištu. U tome je šansa koju bi mogli da iskoriste proizvođači u Srbiji, orijentišući se na izvoz organskih proizvoda koji dostižu daleko bolju cenu od konvencionalne poljoprivrede. Uprkos tome, u Srbiji se na prste mogu izbrojati proizvođači sposobni za održiv izvoz na evropsko tržište. Iako potražnja raste i na domaćem terenu, samo 0,3% poljoprivrednih površina je u organskoj proizvodnji. Proizvođač koji odluči da se bavi izvozom organskih proizvoda, pored standarda koje mora da ispuni iz oblasti znači, organske proizvodnje, mora naravno da ima i ostale standarde iz oblasti kvaliteta i bezbednosti kvaliteta hrane. Pored toga, mora da bude svestan da treba da ima dovoljne količine, znači da zadovoljava i kvantitet, kvalitet i naravno kontinuitet koji uvoznici traže. Predrag Koluvija je proizvođač koji udruživanjem više manjih kooperanata pokušava da obezbedi količine za izvoz i olakša pribavljanje organskog sertifikata. On tvrdi da mali proizvođači mogu da opstanu samo ako pređu na organsku proizvodnju koja nosi veću dodatnu vrednost. Vi trošite manje para na mineralna đubriva, manje para trošite na zaštitna sredstva. Otkupna cena je mnogo veća. Za krompir je 3-4 puta, za ove ratarske kulture je oko 100%, za povrtarske kulture od 50 do 150%. Znači, zavisnosti od kultura je razlika od 50 do 150%. Gazdinstvo Zlatno zrno kod Sremske Mitrovice već više godina proizvodi organsko povrće. Na parceli od oko 2 hektara u pripremi je organski paradajz. Paradajz je sad u fazi odmaklog nicanja, možemo tako reći, odmaklog nicanja, zato što se redovi već se poznaju. Mi sada već možemo da razdvojimo korov od same biljke. Gazdinstvo pre svega proizvodi žitarice, a u planu je i prvi organski mlin. Ipak kažu da je dosadašnja računica organske proizvodnje prilično tanka. Malo pre sam rekao da je možda ovo jedna od prelomnih godina i mog nastavka bavljenja proizvodnjom. Mislim da do sada sam bio previše optimista, a nisam obratio pažnju da i organska proizvodnja kao ja mora da ima određen sistem i mora da ima određena pravila. Jedno od glavnih ograničenja su neuporedivo manje subvencije za organsku proizvodnju, oko 5000 dinara u Srbiji u poređenju sa 300 pa i do 1000 eura po hektaru u Evropi, ali i u zemljama u okruženju. U Ministarstvu poljoprivrede najavljuju veće podsticaje. Nama je jasno i kada pogledam našu strukturu poljoprivrednih gazdinstva da u mnogim segmentima poljoprivrede mi ne možemo da budemo konkurentni sa cenama. Pre svega kada pričamo u poređenju sa proizvođačima u Evropskoj uniji, ali ono da definitivno smatram da možemo biti konkurentni, to je da možemo biti konkurentni kvalitetom. Proizvođač koji želi da izvozi u Evropsku uniju mora da pribavi sertifikat. Tek od 2013. postoji jedna domaća kontrolna organizacija sa dozvolom Evropske komisije da sertifikuje proizvode za direktan izvoz u Evropu. U Evropskoj komisiji kažu da su vrata za srpske proizvode otvorena, ali da bi puno usklađivanje pravila olakšalo izvoz. The closer the production rules of organics are in Serbia to the ones of the EU, the more likelihood that you have
of having these countries, these products deemed as organic, so the more Serbian production can qualify to become organic in the EU. Ulaganje u organsku proizvodnju je danas odličan poslovan potez, jer tržište raste brzo, kažu u Evropskoj organizaciji za organsku poljoprivredu. I would suggest also the Serbian civil servants, the ministry, as well as the people who is working in agriculture, to really think about this conversion to organic and to contribute together with the EU28 farmers to transform the agri-food system towards a more sustainable way of producing food. U Ministarstvu poljoprivrede kažu da je u pripremi ekspertski rad na usklađivanju sa evropskim propisima koji se i sami menjaju. Cilj je da posao bude gotov do 2018. godine. Najviše se izvozilo duboko zamrznuto voće, i to malina, kupina, sveže jabuke. Takođe izvoze se sokovi, namazi, ulja, sirće i drugi proizvodi, i vrednost izvezenih proizvoda u toku 2015. godine iznosila je 19,5 miliona eura. Iako u porastu, brojka od 19 miliona eura i dalje je drastično ispod potencijala za učešće na ukupnom evropskom tržištu, koje je u 2015. dostiglo 25 milijardi eura.